Prijenos nadležnosti je na čekanju, jer Dodik zna da ukoliko se RS povuče iz fiskalnog sistema, MMF steže obruč. Međunarodni monetarni fond već je u nekoliko navrata upitao kako Bosna i Hercegovina planira vraćati kredit ukoliko se jedan od entiteta povuče iz sistema uprave za indirektno oporezivanje. Iz istog razloga šefica misije MMF-a u našoj zemlji zatražila je hitnu sjednicu fiskalnog vijeća, a koju je danas zakazao predsjedavajući vijeća ministara Zoran Tegeltija. Zbog Dodikovih najava da će RS povući iz uprave za indirektno oporezivanje, šefica misije MMF-a za Bosnu i Hercegovinu uputila je pismo vijeću ministara, ali i drugim institucijama na svim nivoima vlasti, tražeći hitan sastanak sa fiskalnim vijećem. Željeli bismo konkretno da razgovaramo o tome kako će se osigurati blagovremeno servisiranje vanjskog duga Bosne i Hercegovine, uključujući duga prema MMF-u u slučaju rasformiranja uprave za indirektno oporezivanje ili u slučaju da ista bude lišena naplate PDV-a. 20 dana nakon pisma MMF-a, Zoran Tegeltija je zakazao traženi sastanak za petak 10. decembar. Ipak, koji su mogući scenariji ako Dodik zaista povuče RS iz uprave za indirektno oporezivanje, kazao nam je ekonomski analitičar Admir Čavalić. Ukoliko bi se navedeno desilo, vjerovatno da bi prije svega RS morao ispuniti sve svoje kreditne obaveze, ali napominjem, dakle, upravo najveći korisnik dugi niz godina zaduživanja preko države jeste RS, dakle, entitet RS-a, i zbog toga RS uvijek insistira da se ide što prije sa MMF aranžmanima i sl. Tako da u tom slučaju RS gubi dužnički potencijal, dakle, u kontekstu dobivanja jeftinijih kredita. Da li Dodik povlačenjem iz uprave za indirektno oporezivanje zapravo skače RS-u u stomak? Ono što je bitno navesti jeste da bi u tom slučaju upravo RS imao najveći problem, bio najveći gubitnik po tom osnovu, jer bi se čitav politički i ekonomski pritisak prikupljanja indirektnih poreza sveo na nivo entiteta, a to nije dobro za političku elitu unutar datog entiteta. Činjenica je da je RS dvostruko zaduženija od Federacije Bosne i Hercegovine. Šta ako RS odbije vraćanje duga? Ko će vraćati zaduženje Bosne i Hercegovine? Nema, dakle, ni praktične ni teorijske mogućnosti da se dug entiteta RS prebaci na Federaciju Bosne i Hercegovine, odnosno da se Federacija Bosne i Hercegovine optereti kao takva. I s druge strane, značajan dio duga RS-a se odnosi na unutrašnji dug i svakako, evo, vanjski dug po osnovu, na primjer, izlaska na londonsku berzu i slično, što znači RS je samostalno preuzela date obaveze, kao takve im treba ispuniti. S obzirom na to da se RS zadužuje na berzama po nepovoljnim uslovima, Čavalić je prokomentarisao i eventualni bankrot ovog entiteta. Vjerovatno neće doći do bankrota entiteta, dakle, još postoji dosta prostora za dodatno zaduživanje, ali problem je što se to zaduživanje realizuje po dosta nepovoljnim uvjetima nego ranije. Kada se sve sabere i oduzme, RS bi od povlačenja iz uprave za indirektno oporezivanje imala samo štetu. Zašto onda Dodik radi u korist svoje štete? Ili možda Dodik radi u svoju korist, a na štetu građana?